Dobroveče, počinje dnevnik. Ja sam Ivona Pantelić. Na početku najvažnije vesti. Moskva i Kijev potvrdili su razmenu 195 ruskih i 207 ukrajinskih vojnika. To je prva razmena nakon rušenja ruskog vojnog aviona u kojem je stradalo 65 ukrajinskih vojnika. Putin kaže da je ekspertiza pokazala da je Ukrajina koristila američki sistem Patriot za obaranje Iljušina 76. Insistira da se sprovede međunarodna istraga. Ruska Duma odobrila je oduzimanje imovine svima koji šire lažne vesti o vojsci. Zelenski poziva na formiranje vazdušnog štita koji bi zaštitio Ukrajinu od ruskih raketa i napada dronovima. Posle uspešnog testiranja u Americi, Ukrajina će uskoro dobiti prvu veliku seriju Boeingovih raketa dugog dometa. Američki sistem Patriot oborio je ruski avion Il-76 u kojem su bili ukrajinski zarobljenici, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Poručio je da Rusija insistira na međunarodnoj istrazi incidenta, dok zapadni mediji, kako kaže ruski predsjednik, pokušavaju da zataškaju priču o incidentu sa zatvorenicima. Ukrajinske vlasti su odbacile frazu da bi želele da sprovedu međunarodnu istragu. Mi to tražimo i insistiramo da se sprovede takva istraga. Zvanično kažem, molimo vas da pošaljete međunarodne eksperte i izvršite ovu analizu. Procenite raspoložive materijalne dokaze da je avion oboren sistemom Patriot. Demilitarizowana linija sa Ukrajinom treba da osigura bezbednost teritorije Ruske federacije od dalekometnog naoružanja zapadne proizvodnje. Ova linija treba da bude na tolikoj udaljenosti od naše teritorije da bi se osigurala bezbednost od takvog oružja koje ukrajinske vlasti koriste za granatiranje naših gradova. U ukrajinskom vrhu u problemi je Volodimir Zelenski zatražio od vojnog komandanta Valerija Zalužnjog da podnese ostavku, ali je general to odbio, piše britanski Guardian. Kako list prenosi, to je izazvalo spekulacije da će umjesto toga biti razrešen napetost između njih dvojice. Tinjaju nedeljama zbog neuspeha ukrajinske letnje kontrofanzive, ali pretpostavka da bi Zalužnji mogao da bude smenjen, bila bi za mnoge šok, dodaje Guardian. Kremlj je saopštio da prati situaciju oko Valerija Zalužnjeg, najvišeg vojnog komandanta Ukrajine, nakon što su zapadni i ukrajinski mediji rekli da predsjednik Volodimir Zelenski pokušava da ga smeni. Guardian je preneo navode da je Zelenski ponudio Zalužnjem, glavnokomandujućim oruženim snagama, novu ulogu, ali da je general to odbio. Jedna stvar ostaje očigledna. Režim u Kijevu ima mnogo problema. Tamo stvari ne idu dobro, ocenio je Peskov. Nakon uspešnog testiranja u Sjedinjenim američkim državama, Ukrajina će uskoro dobiti prvu veliku seriju Boeingovih raketa dugog dometa, koje bi trebalo da omoguće udare duboko u teritoriju pod ruskom kontrolom. Te rakete bi već danas mogle da stignu na ratište u Ukrajini, da omoguće ukrajinskoj vojsci da pogodi ciljeve na udaljenosti od oko 150 km. Kako su naveli, 6 raketa ispaljeno je u testiranju iznad Meksičkog zaliva. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell rekao je da je Ukrajini potrebno više municije. Moramo da pokažemo da naša jasna posvećenost Ukrajini ostaje i da se nastavlja, istakao je Borrell uoči sastanka sa ministrima odbrane Evropske unije u Briselu. Vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine saopštilo je da je ruska vojska noćas napala sa 20 bespilotnih letelica Shahed iranske proizvodnje, od kojih je oboreno 14. Prema navodima Južne vojne komande, jedna osoba je povređena i oštećena su poljoprivredna skladišta i prodavnica u Nikolajevskoj oblasti, gde je oboreno 5 dronova. Ministar odbrane Sergej Šojgu izvršio je kontrolu ispunjenja državnog naloga za proizvodnju i remont samohodnih artiljerijskih sistema u Uralskoj fabrici za proizvodnju transportnih vozila, saopštilo je resorno ministarstvo. Šojgu je također kazao da su novi samohodni artiljerijski sistemi izuzetno potrebni i pozvao da se ubrza rad na testiranju i što skorijem početku serijske proizvodnje. Mir sa Rusijom bio bi greška, uveren šef evropske diplomatije Josep Borrell. Iz Moskve poručili monstruozna izjava, ali to je Borrell. Ponovo dolazimo u iskušenje za pomirenje. Ove ideje su bile pogrešne 2022. godine i ostale su pogrešne i danas. Ne smemo dozvoliti da one oblikuju našu politiku prema Ukrajini.
Prema rečima Borelja, 2024. godina počela je pljuskom ruskih dronova i projektila koji su pali na Ukrajinu. A ruski predsjednik Vladimir Putin je tvrdio da Ukrajina ne može da se odupre ruskom napadu i da će unutrašnje podele i energetska zavisnost sprečiti Evropsku uniju da ju priskoči u pomoć. Pripremio se za rat koji će trajati samo nekoliko dana. Mnogi Evropljani su bili blizu toga da misle isto. Međutim, stvari su se ispostavile sasvim drugačije. Putin nije mogao da zamisli da će dve godine kasnije Ukrajina i dalje pružati otpor, naveo je Borelj. On je dodao da su ukrajinske oružane snage pobedile u bici za Kijev i Herson i oslobodile više od polovine teritorije koju je zauzela Rusija. Također prekinule su blokadu crnomorskih luka i primorale Rusiju da povuče najveći deo svoje flote sa okupiranog Krima, piše Borelj. Njegovu izjavu o pomirenju Rusije i Ukrajine odmah je prokomentarisala i portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova, Marija Zaharova, i nazvala je šokantnom i monstruoznom. Ovo je još jedna monstruozna izjava, ali to se doživljava kao to je Borelj. Inače, na potpuno isti način to se doživljava i u zemljama Evropske unije. Oni sami među sobom govore, shvatajući da izjave ovog čoveka više nisu ni marginalne, već sulude. Također govore, to je Borelj. Zaharova je dodala i da poziva zapadne političare da ne pripisuju Rusiji bolesne fantazije o mogućem sukobu sa NATO i da kada objavljuju takva obaveštenja, obavezno istaknu da je to njihovo gledište. Predsjednik Mađarske Viktor Orban tvrdi da ga birokrate iz Evropske unije ucenjuju da odobri pomoć od 50 milijardi evra za Ukrajinu, čemu se on žestoko usprotivio. Prošlog vikenda objavljeno je da su u dokumentu neimenovanog zvaničnika Saveta Evropske unije navedene mere usmerene na mađarsku ekonomiju koje će biti implementirane ako Orban ne odobri paket pomoći Ukrajini. O paketu pomoći će se raspravljati na samitu čelnika Evropske unije sutra, a u intervju u francuskim medijima Orban kaže da je plan poput ucenjivačkog priručnika koji bi Mađarsku stavio pod veliku finansijsku blokadu. Tada bi Mađarska pretrpela Armagedon, poručuje mađarski premijer i dodao da, poznavajući Brisel, oni su za to i sposobni. Orbanova taktika čvrste ruke razdražuje Brisel, koji razmišlja sada o lišavanju mađarskog čelnika njegovog prava glasa. Sjedinjene države će odgovoriti na napad dronom u kojem su ubijena tri američka vojnika u Jordanu, izjavio je američki predsjednik Joseph Biden. On tvrdi i da ne želi da se Sjedinjene države uvuku u još veći rat. Biden je naveo da je Iran odgovoran za obezbeđivanje oružja militantima koji stoje iza napada. Bela kuća razmatra mogućnosti napada na više iranskih vojnih ciljeva u Persijskom zalivu, a Bidenu su prema izveštajima medija predstavljene različite opcije. Portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Bele kuće, John Kirby, kaže da te akcije prevazilaze jednokratne udare. Iran je također dao svoj odgovor. Iran će odlučno odgovoriti na bilo kakav napad na svoju teritoriju, interese ili državljane van svojih granica, upozorio je iranski izaslanik u Ujedinjenim nacijama Amir Saed Iravani. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski će ipak smeniti glavnokomandujućeg oruženih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog, piše Financial Times. Zelenski ga je u ponedjeljak pozvao da podnese ostavku i ponudio mu mjesto savjetnika, što je general odbio, a jasno mu je stavio do znanja da će biti smenjen, navodi list. Izvori, međutim, kažu Financial Timesu da će Zelenski za sada odložiti smenu, jer je informacija dospela u medije. Mogući kandidati za tu poziciju su komandant kopnenih snaga Aleksandar Sirski i načelnik glavne obaveštajne uprave Ministarstva odbrane Kiril Budanov. Pres služba predsjednika i Ministarstvo odbrane demantovali su ranije izveštaje o smeni Zalužnog.